Osnovna muzička škola Filip Višić iz Šida organizuje već petu godinu za redom muzičko-edukativni festival Eufonija. U sali kulturno-obrazovnog centra sinoć je održano prvo veče festivala, a na repertoaru su bili članovi benda Etno Jazz Orkestra. Nekoliko mladih ljudi iz raznih krajeva Srbije došli su na ideju da naprave neobičan spoj tradicionalne i jazz muzike, a publika je to u potpunosti prihvatila. Šiđani su imali priliku da uživaju u izvornim pesmama koje zvuče potpuno drugačije od onoga na šta su navikli. Svega izgledajte čast i zadovoljstvo što smo večeras prvi put u Šidu kao bend. Bend se stoji iz nekoliko mladih ljudi koji su iz raznih krajeva Srbije i mi smo u našoj muzici napravili neki spoj tradicionalnog i modernog, odnosno tradicionalne muzike i jazz izraza. A mi smo u tome nekako videli našu priliku i šansu da na osnovu neke naše tradicije i znanja moderne muzike, savremene muzike kao što je jazz, nekako napravimo tu simbiozu koja će nam dati mogućnost ne samo da ovde to razvijemo, nego da plasiramo i napolje. Ovo je druga godina kako profesori uključuju i učenike u organizaciju i oni su se u tom poslu pokazali kao pravi domaćini. Pored muzičkih koncerata u sklopu festivala održat će se i predavanje o modernoj tehnologiji. Osim večerašnjeg etno jazz orkestre imamo kvartet Stellaris, potom Lazar Novkov i Frem Orkestra i na opet naše kolege Milana Stojaković i Bojan Krtinić, klarinet i klavir. To je od koncerata i što se tiče predavanja, ove godine imamo predavanje na temu modernih tehnologija, profesor Vlajko Panović i predavanje Agape u Šidu, koje će, znači za one koji poznaju tu vrstu televizijskog formata, znaju otprilike o kakvoj se tematici radi. Festival će trajati od 10. do 24. septembra, a program je koncipiran tako da ima za svakog ponešto.